I pozdrav svima, dobrodošli u tutorial i danas ću vam pokazati kako da instalirate Windows XP na vašem računaru. Prva stvar koju je potrebno da uradite jeste da skinete taj operativni sistem, znači ostavit ću vam link u opisu klipa kao i uvijek. Jako se dobro sjećam, mislim da je ovo bilo upakovano kao zip file, znači samo potrebno da ga ekstraktujete i znači dobit ćete ova 3 fajla. Znači ova 2 fajla su nebitna, a ovo ovdje je operativni sistem. Znači naravno neću instalirati kao osnovni operativni sistem, nego ću instalirati u ovom programu, pošto je sve inače isto. Ako ćete vi da instalirate znači, kao vaš osnovni operativni sistem, znači morate u BIOS-u da poresite da vam se sistem diže sa diska ili sa flasha, zavisi na što narežete. Znači sad ću vam pokazati kako se to radi. Evo sad sam restartovao računar i sad znači pritiskam delete. Zatim znači ušli smo u BIOS i idemo ovamo gdje piše boot, znači idemo boot device priority i znači na prvom mjestu umjesto hard diska stavite CD-ROM. Ako znači dižete sistem preko CD-a ili DVD-a. Ako slučajno dižete sistem preko USB flasha, znači idete gore ovo na početku što piše USB. Znači idemo CD-ROM, onda idemo SC, idemo F10 i idemo OK. I evo nas opet, znači sad kliknemo start i znači sad počinjemo sa instalacijom. I ovako, znači sad kad vam se ovo pojavi, odaberite koju god hoćete particiju. Ako imate znači više particija, odaberite koju god hoćete. I znači ja pošto imam samo jednu, pošto inače ovo samo program, znači ja ću odabrati ovu particiju od 5 GB. Znači tako i idemo ovdje quick, znači ovo prvo i sačekamo da se ovo završi. Znači ovo obično traje nekoliko sekundi i znači to je to. Sada znači treba da instalira novi sistem. I znači sada to je gotovo i sada treba računar da se restartuje. I znači sada ne pritiskate ništa. I sad znači sad je potrebno da sačekate negdje oko 40 minuta. I evo znači sad je stilo do ovdje. I znači sad tu možete poresiti region i jezik. Čidete OK, znači to sve ostavimo defaultovano, idemo next. Sad ćemo znači ime Nikola. Sad ćemo BFMPC. Idemo next. Znači idemo opet next. Ovdje ćemo podesimo ovo. OK. I znači idemo next. I evo znači sad se ovo pojavilo. I znači pošto trenutno nemamo internet, znači idemo ovu prvu opciju kao što jeste. Znači ja ćemo staviti kako će se zvati i sad ćemo bfmpc. Idemo next. I evo znači sada je završena cijela instalacija i znači sad treba da se uključi računar. Znači idemo OK, idemo opet OK. Znači idemo next. Znači idemo ovdje što piše not right now. Idemo next. Skip. No. Znači nećemo sada to, ops.
ne znam, strelica. Znači idemo Nikola Jakovljević. Idemo next, finish. I samo začekamo da se uključi. I evo, znači sada je instalacija skroz završena. Znači sada normalno možemo koristiti kompjuter. I eto, znači to bi bilo to, hvala što ste gledali klip, ne zaboravite da lajkujete, šerujete i da komentarišete video i da se subscribe-ujete na moj kanal. Vidimo u sljedećem klipu i to je to.